Jubilarni 90. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu će biti priređen od 20. do 26. maja. Cena pojedinačne ulaznice biće 700 dinara, ulaznice za grupnu posetu, najmanje 15 osoba su po 500 dinara. Za kolektivne posete đaka i studenata, decu od 7 do 14 godina i penzionere dnevna karta košta će 350 dinara. Za sve grupne posete neophodno je dostaviti najavu sa brojem posetilaca na memorandum organizacije sa pečatom i potpisom ovlašćenog lica. Hladno vreme omelo je ratare u najvažnijem poslu u godini prolećne setve primarnih poljoprivrednih kultura kukuruza, soje i suncokreta. Ali u tom poslu ne kasne jer setvu, kažu, diktira klima, ne rokovi setve. Poljoprivrednici sa dužim stažom, a i stručnjaci u poljoprivredi napominju da je bilo još godina kada se setva zbog hladnoće pomerala. I jedni i drugi se slažu da treba čekati toplije vreme i da nije dovoljno gledati samo temperaturu vazduha, već meriti koliko je lepo vreme ugrejalo i oranice, a one moraju biti oko 12 stepeni. Prema očekivanjima Udruženja za unapređenje proizvodnje i izvoz žita i uljarica žita Srbije, kukuruz bi trebao da zauzme ove godine oko 950.000 hektara, što je manje nego poslednjih 15 godina, kada ga je bilo blizu 1.000.000 hektara. Zasadi maline, u zavisnosti od sortimenta i nadmorske visine, nalaze se u različitim fazama listanja od 3 do 5 listova. Pregledom listova uočene su odrasle jedinke eriofridne grinje, lista maline. Temperature koje će biti u porastu u narednim danima će uticati na pojačanu aktivnost ove grinje, koja je trenutno u fazi dopunske ishrane na listovima. U cilju zaštite formirane listne mase, poljoprivrednim proizvođačima se preporučuje primjena akaricida koji deluju na odrasle forme grinje. Za naš region je za naredne dane najavljeno nestabilno vreme sa padavinama, a s obzirom da je malina u osjetljivoj fazi razvoja, ove padavine mogu stvoriti povoljne uslove za primarne infekcije lista gljivama prouzrokovača, ljubičaste pegavosti izdanaka i pupoljaka maline, didimela i sušenja izdanaka maline. Poljoprivrednim proizvođačima se preporučuje i pregled zasada na prisustvo lisnih vaši i ukoliko se registruje njihovo prisustvo, neophodna je primjena insekticida. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković najavila je da je u Skupštini Srbije da od 24. aprila počinje isplata subvencija po hektaru. Ona je dodala da je javni poziv za ovu vrstu subvencija objavljen 7. aprila i da se nikada ranije nije desilo da se u ovako kratkom roku počne sa isplatom subvencija. Odbor za poljoprivredu Skupštine Srbije usvojio je u načelu predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Zbog velikog broja primedbi na predložena zakonska rešenja, konstatovano je da bi ona trebala da se poprave amandmanima. Više poslanika u raspravi dotaklo se upravo je agrara da je ovaj sistem u suštini dobar, ali je neophodno da se ljudi na njega priviknu, što je, kako istakao jedan od njih, jer mnogi poljoprivrednici ne umeju da rade sa pametnim mobilnim telefonima, a neki ih uopšte nemaju. Najvažnije novine koje su predložene zakonskim izmenama predviđaju uvođenje e-agrara kao i određivanje novih iznosa subvencija za poljoprivredne proizvođače. Ovog proleća voćari imaju velikih problema sa naglim promenama temperature zbog klimatskih promjena. Određene vrste kao što su kajsija, breskva, trešnja, višnja, a sada jagoda, bile su ugrožene.